Prvi britanski tank Challenger 2 navodno je uništen kod Rabotina. Vozilo je pripadalo rezervnoj 82. specijalizovanoj brigadi oruženih snaga Ukrajine i uništeno je artiljerijskom vatrom, javljaju mediji, iako još nema zvanične potvrde ove informacije. Ako se potvrdi autentičnost snimka, to će biti prvi put da je jedan od ovih britanskih tenkova izgubljen u neprijateljskoj vatri. Video je snimljen iz automobila koji je prolazio pored olupine uništenog tenka u oblaku crnog dima. Ode ga karakteristična kupola sa sistemom za termalnu optiku. Na snimku se čuje kako putnici u automobilu psuju sa ukrajinskim akcentom. Još jedan uništen tank za koji se čini da je T-64 sovjetske proizvodnje. Takođe se može videti malo dalje na put. Izvori na društvenim mrežama koji video dele tvrde da je snimljen u blizini sela Rabotino u Zaporoškoj oblasti. U okolini ovog naselja poslednjih nedelja vođene su intenzivne borbe. Jedna od ukrajinskih jedinica uključene u operacije je elitna 82. vazdušno-jurišna brigada koja je bila naoružena sa 4 tenka Challenger 2 kojim je poslala Velika Britanija. Pretpostavlja se da je vozilo na snimku jedan od tih tenkova.